Radovan Karadžić ove sedmice poželio da su mu muslimani uzurpirali bošnjački identitet. Hrvati ukrali jezik, a Amerikanci iznevjerili obećanje da će Srbija dobiti izlaz na more. Što sve ima malo ili nimalo veze sa optužbama za genocid i druge zločine za koje se tereti. Mada rođen u Crnoj Gori u kraju koji naziva Starom Hercegovinom, a njegove stanovnike Srbima Hercegovcima, Karadžić sebe smatra Bošnjakom i žali što ne može tako da se izjasni. Muslimani su nedavno promenili svoje nacionalno ime, je li tako? Promijenili su to ime 1993. I uzeli su ime Bošnjak, je li tako? Yes. Da li se slažete da smo Bošnjaci i mi Srbi i Hrvati, da i mi potičemo iz Bosne i da je Bosna naša matična zemlja?